Želim vrlo jasno reći da je ovdje ključna poruka da državni organi Bosne i Hercegovine moraju raditi svoj dio posla. Svako za ono za što je nadležan. U prvom redu želim reći da tužilaštvo Bosne i Hercegovine mora da radi ono što mu je u opisu posla. Dakle, imamo Milorada Dodika i jednu organiziranu grupu oko njega. Mi moramo da pogledamo da li ovdje ima elemenata iz krivičnog zakonodavstva Bosne i Hercegovine. Evo ovi dana svi spominju član 156 i 157, ugrožavanje ustavnog poretka i ugrožavanje teritorijalne cjeline. Ja mislim da ima prostora da ozbiljno tužilaštvo razmisli i o članu 145 krivičnog zakona, koji govori o zabrani izazivanja nacionalne, rasne, vjerske i bilo kakve druge mržnje i razdora. U krivičnom zakonu jasno stoji da ukoliko neko pokuša da ocijepi bilo koji teritorij Bosne i Hercegovine, da će dobiti kaznu zatvora najmanje 5 godina. Tako. Zbog čega tužilaštvo Bosne i Hercegovine spava? Tužilaštvo Bosne i Hercegovine mora i domaćoj i međunarodnoj javnosti u narednim sedmicama reći hoće li ili neće raditi posao za koji su plaćeni i za koji su zaduženi. Pitali ste me da li postoji opća sigurnost u državi. Dakle, imamo tužilaštvo, imamo sud Bosne i Hercegovine, imamo Ustavni sud Bosne i Hercegovine, imamo visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Međunarodna zajednica je integralni dio našeg ustavno-pravnog sistema. Šta je dejtonska obaveza visokog predstavnika? Čujem danas neke političare pa govore bonske ovlasti. Kakve bonske ovlasti? To su dejtonske ovlasti visokog predstavnika koje je u Bonu 1997. godine su samo dodatno razrađene i pojašnjene. To treba vrlo jasno reći. Šta je zadatak visokog predstavnika? Da nadzire, olakšava provođenje, reaguje kada je to potrebno. Aneks 10, član 5 Dejtonskog mirovnog sporazuma, odnosno Ustava Bosne i Hercegovine, vrlo jasno kaže: visoki predstavnik je konačni tumač Dejtonskog mirovnog sporazuma. Dakle, imamo i taj mehanizam zaštite države Bosne i Hercegovine. Dalje, država Bosne i Hercegovine ima oružane snage Bosne i Hercegovine. Treba javno reći šta je zadatak oružanih snaga. Član 6 zakona o oružanim snagama je decidan. Oružane snage čuvaju političku nezavisnost, teritorijalni integritet i suverenitet države Bosne i Hercegovine. To im je zadaća. Kada Dodik najavljuje neke sulude ideje o tome da će blokirati, zamislite, kasarne oružanih snaga Bosne i Hercegovine, pa znate šta je to? To je krivično djelo. 161 ili 162 član krivičnog zakona, to se veže za oružanu pobunu ili za podrivanje odbrambene moći Bosne i Hercegovine. Zato hoću da pošaljem jasnu poruku. Imamo mehanizme i međunarodne i domaće da možemo zaštititi državu Bosnu i Hercegovinu. Prije će Milorad Dodik izmisliti drveni šporet nego što će izmisliti model s kojim će razbiti državu Bosnu i Hercegovinu. Razbijanje Bosne i Hercegovine je nemoguća misija. Zato mu je pametno da se zaustavi na vrijeme.